Pa mi želimo biti onako transparentni i otvoreni i prikazati zapravo sve što možemo, ali što smatramo relevantnim, da nije, jer tu ima puno potencijalnih rukavaca koji mogu priču odvesti svugdje, a naš glavni zadatak je priču učiniti onako pitkom za gledatelje. Tu su neki detalji koji su možda nedovoljno provjereni i ne želimo se baviti takvim stvarima. Mislimo da smo malo preozbiljni za to. A tu su i nekakvi brutalni detalji, gledali smo slike očevida, žrtava, to su nekakve scene za koje je bolje da ostanu samo u našoj glavi i ne samo zbog zakona, nego i zbog nekakvog našeg unutarnjeg morala i etike i ne želimo da gledatelji vide ove neke stvari koje smo mi morali vidjeti i bolje da ih zadržimo za sebe jer su dosta uznemirujući. Jer ovo su stvarno teški, brutalni slučajevi, ali nažalost slučajevi koji se događaju i to je ipak dio stvarnosti ovog svijeta u kojem živimo.